susret koji prati senka nekorektnosti engleskog kluba da napravi mutne radnje oko revanš duela koji bi trebalo da se igra u Beogradu 28. septembra, međutim pod pritiskom Engleza ta utakmica će se prema odluci UEFA igrati. Već 1-0 za Zvezdu. Prvi gol, prvi minut, Crvena Zvezda vodi 7-0, da li je to Milenko Aćimović? Da, Aćimović je strelac, lepo je počelo u Lesteru. Evo, taman sam počeo nekoliko uvodnih reči o ovom susretu, a Milenko Aćimović nas je sve obradovao. Evo, vodećeg gola za Crvenu Zvezdu. Slovenački reprezentativac je na samom početku susrete doveo crveno-bele u toliko željeno vodstvo i dobro je počelo za našeg predstavnika u kupu UEFA. Opustio se da kaže da Stevo Godovac zvezde se brojem 18, kapitan Lestera Elliot. Prilika i malo sreće za Kocića. Vratio se, vidite, Bošković pred gol i evo još jedne akcije našeg tima. Lerinci bacio loptu i umalo da bude savladan i drugi put Flores. Još jednom Milenko Aćimović. Zapisan je Lalatović iz Crvene Zvezde, slobodan udarac za Lester. Neke kombinacije i prilika za Lester, bio Elliot pred golom, a Kocić je intervenisao, bit će od svega korner, vidim još jednom stop Elliota. Kocić ipak dodirnuo loptu i nije uspio da spreči njen izlazak u korner, tako da će Gap izvesti još jedan korner za domaći tim. Sada pritisak Lestera, dobro postavljena odbrana Crvene Zvezde, odmah izlaz na blok. Duel Kocića sa Elliotom, još jednom uspešan golman crveno-belih. Prilika za kontranapad Beograđana, Lerinc. Dobro je proigrao Leo Lerinc, Marković ustiže do lopte. I sada je ostao da leži na travi, čini mi se da je ovo Gapi. Pred golom uvek je kapiten Elliot. Evo gužve i od svih je brži Kocić. Anjpej. Ubačena lopta. Skok Bunjevčevića. Još jednom Bunjevčević izbacio loptu i prilika sada za kontranapad Crvene Zvezde. Odlična šansa za Crvenu Zvezdu, šansa za 2-0, za malo da Drulić postigne drugi gol. Kakva samo sreća sada za Lester i kakva nesreća za Drulića, ali dobro, dobro, ostaje 1-0 za Crvenu Zvezdu. 32. minut utakmice. Bio je tamo Elliot koji nije stigao Drulića i da je samo još koji korak sa loptu napravio centarfor Crvene Zvezde, možda je moglo biti bolje, ipak blokada i od svega umjesto 0-2 korner, ali i dalje Crvena Zvezda u šansi. Marković će izvesti korner. Očigledno ključni igrač Lestera. I sad je uspio da zahvati loptu. Rovet i požutovano Kocić, dobro postavljeni odbrambeni igrači crveno-belih i prekršaj u korist našeg tima. Pogrešna odluka arbitara. Međutim, još jednom dobiju skok u zvezdini igrači. Elliot i siguran golman Kocić ispred Akinbueja. Blokiran je pokušaj za centar šut. Prilika za kontranapad Crvene Zvezde. To je ono što treba da igra Crvena Zvezda. Pjanović je sačuvao loptu, izdržao duel. Evo prilike Pjanović, zar ovo nije prekršaj
ovo nije remplovanje, apsolutno ovo što je učinio Elliot, odgurno je rukom Pjanovića, ali tu je Lennon, hoće li on šutirati? Ne. I dobro, hrabro, Kocić. Gapić izvesti out. Taggart. I još jedna lopta za Leicester. Vratio se Jačimović pred 16 terac. To je korner. Odlučili su se Englezi da više ne centriraju. Lennon je ubacio loptu, prilika 1-1 nažalost. Taggart je izjednačio u posljednju minutu prvog poluvremena. Neko je propustio tu loptu u skoku od zvezdinih igrača. Evo sad ćemo da vidimo šta se zapravo dogodilo. Lennon je centrirao. Vidimo, pa i malo je rukom, neko odgurnio zvezdinom futbolera, ovo da bi se to možda još bolje vidjeti. Lenin se zakasni na blokadu, a ispustili su Taggarta koji je se jednostavno iskrao u zadnjoj liniji crveno-belih. I tako je Leicester stigao do 1-1, ali 1-1, još uvek je to veoma dobar rezultat za crvenu zvezdu. Bošković Dunjevčević, ovo Bošković. Čeka lopta Ćimović. Ipak Bošković udarac i golman Flowers. Ima dobar šut Branko Bošković. Pogledajmo još jednom, ispred njega je bio Lennon. Video je prazninu u odbrani Leicestera, napadač crveno-belih i zbog toga je šutirao, ali se dobro postavio golman Flowers. I sada Lerins zaustavlja akciju Leicestera. Glogovac, iza njega je Idi. Glogovac izvan igrališta. Što je sigurno, sigurno. To je Idi. Gapi. Okliznuo se igrač Leicestera. Sad brojem 6. Izet. Kontranapad crveno-belih. I još jedan dobar šut. Od puta je to bio ovo Branko Bošković. Na golu sa brojem 1 Kocić, ja čitam po rednim brojevima, broj 2 Marković, 5 Gogovac, 6 kapitan ekipe Dunjevčević, 9 Grujić, 10 Ćimović, 11 Bošković, 13 Vitakić, 18 Pjanović, 20 Lala Latković, broj 23 Leo Lerić. Tada je Marković načinio prekršaj koji je bio dobro dosuđen od strane norveškog sudije. Ovo nove prilike za kontranapad Crvene zvezde, Drulić. A Ćimović i sada nije bio tako dobar šut kao u prvom minutu, odnosno bio to Pjanović. Lerinc. Evo prilike da dobro organizuje napad Crvena zvezda preko Pjanovića. Pjanović, ali je slabo šutirao, mogo je to, mogo bolje. Da je bio Milenko Ćimović. Bošković. Pjanović, Bošković. I lopta za golmana Flowersa. Lerins, požutovan je Leo Lerins, dosta pritrči, igra u zadnjem veznom redu. Prilika za udarac i uzde si navijača Leicester City-a. U toku je 25. minut igre u drugom poluvremenu, dakle još 20 minuta do završetka utakmice. Crvena zvezda za sada ima veoma dobar rezultat od 1-1. Još jedan snažan udarac prema golu. Bošković. Ćimović, Bošković, Pjanović i slobodan udarac. Ne, nije slobodan udarac. Pa stvarno. Šta kazate, evo vidite. Fer Englezi, nema šta. Ide njihova akcija. Ovo je Lennon. Collymore, nema offside-a i Kocić je sada bio zaista junak. U 34. minutu igre, dakle 79. minut utakmice, istakao se zvezdin golman. Sprečuje siguran gol. Još jednom. Elliot je u stvari proigrao.
igrača. Kolimor je bio u toj prilici kada je Kocić izvanredno. Gapi. Idi. Dalje loptu nogama Idija. Opasna situacija i sreća malo i za Crvenu zvezdu. Reagovao opet u talasima naleću fudbaleri Leicester City-a. I kako ovo nije offside? Kako ovo nije offside? Nije mi jasno. Tagart izjednačio finiš u prvo poluvremena. Nadamo se da se to neće sada ponoviti. Na greškama se ostalo muči. Leo opet se ubacio tamo isti čovek. Ovoga puta Kocić siguran, ali je dobio jedan udarac u glavu. Pogledajte sad, šta glume Englezi? Zar su oni tu da nekoga podižu? Naravno da kome ne ide ima pravo da se ljuti, ali zar su zaboravili na fair play? Prvo su udarili Zvezdinog golmana u ovom naletu, a sada pogledajte vi sada norveškog sudiju. On upozorava Kocića, a ne upozorava nikog iz Leicester City-a koji je prvi započeo kaugu. I gledajte sad, Kolimoru i Kociću po žuti karton. Janović je nazad. Bošković, otvaramo se Pjanović, Bošković, evo prilike sada za crveno-bele. Evo šanse za naš tim! I ostaje 1-1, pa šta si sad propustio Markoviću, ali dobro. Pajčetić, Bunjevčević. Još jedan faul za crveno-bele. Prekid, počinje 50. minut igre i 5. minut nadoknade, pa šta čeka Henning? I ovoga trenutka sve je završeno. Da konstatujemo, u Leicesteru, u prvoj utakmici Kupa UEFA, Leicester City i Crvena zvezda 1-1, to je prvo kolo ovog glomaznog evropskog takmičenja. Crvena zvezda je pogotkom Milenka Ćimovića već u prvom minutu u svojoj prvoj akciji prema golu Leicestera došlo u vodstvo od 1-0. A u 43. minutu, u samom finišu prvog poluvremena, posle jednog slobnog udarca koji je izveo Lennon, izjednačio je Tagart i to je bio i konačan rezultat. Jer tokom drugog poluvremena, pored silnih nastojanja Leicestera i uvođenja Stevena Kolimora u igru tog tima, nije uspeo da pokrekne odbrana Crvene zvezde. Sačuvali su crveno-beli rezultat i evo, uz dobru podršku svojih vernih navijača, odlaze zadovoljnih lica u slučionicu, pozdravljaju ih evo i engleski navijači. Dakle, 1-1 i Crvena zvezda je zadržala dobre šanse za plasman u drugo kolo Kupa UEFA. Iako će revanš biti na neutralnom terenu, nadamo se da će naš tim smoći snage da zabeleži pobedu nad Leicester City-em i plasira se u drugo kolo renomiranog evropskog kupa UEFA.